Stanje bezbjednosti na području koje operativno pokriva policijska uprava Trebinje je zadovoljavajuće. Istaknuto je tokom redovne polugodišnje pres konferencije. Predstavljen je izvještaj o radu za 6 mjeseci 2024. godine sa uporednim pokazateljima iz 2023. godine. Tokom turističke sezone povećan je promet saobraćaja kroz Hercegovinu, a to je uslovilo i povećanje broja saobraćajnih nezgoda. Za prvih 6 mjeseci bilo ih je 167, što je 3,7% više u odnosu na isti period prošle godine. Samo u proteklih 7 dana dogodile su se 3 nezgode u kojima su učesnici i povrijeđeni mlađi vozači motora. Policijski službenici provode pojačane mjere i radnje u oblasti bezbjednosti saobraćaja i u oblasti javnog reda i mira, sve u skladu sa pojačanim prilivom stanovništva i gustim saobraćajem. Svjesni smo da su ogromne gužve na putnoj mreži Istočne Hercegovine i da je neophodan dodatni oprez prilikom učestvovanja u saobraćaju. Jedan od pokazatelja da aktivnosti policijskih službenika su dali rezultate je smanjen broj evidentiranih krivičnih djela. Evidentirano je manje za 15 krivičnih djela iz oblasti imovinskog kriminaliteta i manje za 8,6 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta. U periodu od januara do juna 2024. godine evidentirano je 135 slučajeva narušavanja javnog reda i mira, te 117 krivičnih djela. U ovim narušavanjima počinjeno je 179 prekršaja, dok je u posmatranom periodu 2023. godine počinjeno 176 prekršaja, znači više za 3 prekršaja. Posmatrano po opštinama, najviše prekršaja je evidentirano na području grada Trebinja, 65 prekršaja. Zatim na području Gacka 40 prekršaja, Nevesinja 30, Bileće 28 prekršaja, Ljubina 15 prekršaja i na području Berkovića 1 prekršaj protiv javnog reda i mira. U ovom periodu nije bilo evidentiranih narušavanja javnog reda i mira u većem obimu u kome je učestvovao 5 ili više lica. Broj krivičnih djela po poznatom izvršiocu je 97, dok je broj krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu 20, a od evidentiranih 20 krivičnih djela rasvijetljeno i dokumentovano 17 iz tekuće godine. Policijski službenici Policijske uprave Trebinje podnijeli su 62 izvještaja o preduzetim mjerama i radnjama. Koeficijent ukupne rasvijetljene za prvih 6 mjeseci iznosi 97,4%, što je za 7,9% više, dok koeficijent rasvijetljene po nepoznatom izvršiocu iznosi 85%. Iz Policijske uprave Trebinje apeluju na sve učesnike u saobraćaju da vožnju prilagode uslovima na putu, te da poštuju saobraćajne propise.